U mesnoj zajednici Batute na putnom pravcu prema Nikoljači postavljena je signalizacija kojom se ograničava maksimalno opterećenje vozila na 6 tona. Savet za bezbednost saobraćaja opštine Brus ovakvu odluku donio je na osnovu brojnih zahteva meštana Batuta, kaže pomoćnik predsjednice opštine Ivan Đokić. Podsjetit ću građana naše opštine da je 19. avgusta 2021. godine našu opštinu posjetio predsjednik naše države gospodin Aleksandar Vučić i jedno od prvih njegovih obećanja tada koje je ispunjeno jeste i asfaltiranje putnog pravca ka Nikoljači u dužini od 5,8 kilometara. Pored značajnih sredstava iz republičkog budžeta i iz lokalne samouprave, ove godine bit će izdvojeno oko 220 miliona dinara za izgradnju i održavanje putne infrastrukture u Bruskoj opštini. Ovaj putni pravac je urađen prije svega kako bismo makar malo pomogli meštanima sela Batute, dakle meštanima koji žive u ovom delu naše opštine. Put je urađen za njih kao i za sve ljude koji gravitiraju ka ovom delu. Opština Brus je na vreme reagovala, detektovali smo oštećenja na putnoj infrastrukturi na putu ka Nikoljači. Zato nećemo dozvoliti uništavanje i devastaciju izgrađenih saobraćajnica, istakao je Đokić i poručio meštanima Batuta da će sva oštećenja na pomenutom putnom pravcu biti blagovremeno sanirana.